Takmičari kickboks kluba Niš još jednom su dokazali da su najbolji, osvojivši pehar za najbolji klub u Srbiji, ovoga puta na K1 prvenstvu Srbije, koje je za vikend održano u Vlasotincu. Zbog velikog broja takmičara u konkurenciji seniora B klase, juniora i kadeta, prvenstvo je održano na dva ringa i u dva dana, 14. i 15. aprila ove godine. Takmičari kickboks kluba Niš na ovom prvenstvu osvojili su 4 zlatne, 5 srebrnih i 5 bronzanih medalja, dok je bez medalja ostalo 4 takmičara. Iako je klub osvojio prvo mesto u ukupnom plasmanu, iz uprave poručuju da nisu svi takmičari opravdali očekivanja i da se očekivalo više zlatnih medalja. Proteklog vikenda podbacio je i Novak Radulović u profesionalnom boksu. On je u Francuskoj boksovao u 10 rundi za titulu WBF šampiona, ali nije uspeo da osvoji pojas protiv iskusnog Francuza Romana Tiliota. Novak je bio bolji u drugoj, trećoj, šestoj i devetoj rundi, ali je na kraju Francuz zasluženo slavio. Novak je bez obzira na poraz dobio sve čestitke za prikazan boks od svih u hali. Naredno takmičenje za boksere Viteza bit će pojedinačno prvenstvo jugoistočne Srbije u olimpijskom boksu 21. aprila u Leskovcu.